put oslobođenja, put povjerenja. Dakle, kvalitet života u našoj zemlji nije baš za pohvaliti se. Ljudi se ili pokušavaju boriti ili jednostavno spakuju kofere i odlaze. Radnici u Republici Srpskoj rade za dnevnicu od 18 maraka. Najniža plaća od 410 maraka nije ni blizu dovoljna za troškove četvoročlane porodice. Od ovog minimalnog iznosa mogu se uzeti samo najosnovnije namirnice. Ostatak mjeseca se spaja kraj s krajem. Aj, kupiš brašno, kuhat ćeš, šta ćeš, traš mlijeko, ne samo jes hljebi i mlijeko. Pa, opšte je poznato da je kupovna moć jako slaba, pa ja živim više ispod prosjeka nego iznad prosjeka. Onda je ovo ekonomija bede, a ne ekonomija budućnosti, mogućnosti nekog boljitka za sve građane. I rezultat svega toga je naravno niska kupovna moć, kupovina duvana na ulici, motanje cigareta, preživljavanje i nada da će se nešto promeniti. Nažalost, naši građani nisu svesni da promenu oni moraju doneti. Stanje nije bolje ni u Federaciji Bosne i Hercegovine, kažu stručnjaci, ali i građani. Skupo sve i mi mladi nemamo šanse ovdje živjeti. I konta da idem vani, njimać kup. Vrlo teško. Imam teške bolesti. Evo što sam dobio pare iz inostranstva, šalju mi djeca iz inostranstva. Kad pogledat, svi su pune su kafane, rekao bi se, ovdje se divno živi. A opet kad pogledate, puno ima i da prose, znate, pa to je neki kontrast. A u suštini svi kukamo, a svi jedemo. Trošimo više nego što zarađujemo. Plate u javnom sektoru koje su danas znatno veće nego recimo plate u realnom sektoru, stvorio se jedan ogroman jaz između primanja u javnom i realnom sektoru. Iz sindikata ARS-a upozoravaju da je četveročlanoj porodici za normalan život potrebno oko 2000 maraka. To većina radnika realno nema. Činjenica da u nekih 8-9 djelatnosti tom prosječnom platom u stvari ti radnici nisu mogli obezbijeti ni troškove prehrane koji su u stvari neophodni na mjesečnom nivou jednoj četvoročlanoj porodici da zadovolje one osnovne potrebe, tako da možemo reći znači da generalno posmatrano i životni standard, a samim tim i kvalitet života radnika i njihovih porodica su na izuzetno niskom nivou. Sve veći nameti preduzećima onemogućavaju povećanje plaće radnicima. Tako se iz dana u dan građani vrte u krug, nadajući se boljem sutra, a nažalost vodeći se tezom samo nek se ne puca.